Legendarni bokser Muhamed Ali preminuo je u 75. godini poslije 31. godišnje borbe sa Parkinsonovom bolešću, saopštila je njegova porodica. Muhamed Ali preminuo je u bolnici u Feniksu, u koju je primljen u ponedeljak zbog problema sa disanjem. Našao se u svom posljednjem nokdaunu iz kojeg, nažalost, nije uspio da se vrati. Sve su složni, danas je napustio najveći bokser svih vremena, koji nikada neće biti zaboravljen. Teško je pobrojati sve uspjehe u boksu koje je Ali ostvario. On je osvajao i branio šampionsku titulu u istorijskim mečevima na egzotičnim lokacijama. Dizao je glas u ime afroamerikanaca, a poznato je i da je odbio da ga regrutuju u američku vojsku tokom rata u Vjetnamu. 1964. godine prešao je na islam i uzeo ime Muhammed Ali, smatrajući da je prethodno ime Cassius Clay robovsko. Po završetku karijere uradio je mnogo na poboljšanju međurasnih odnosa, a mnogi smatraju da je za položaj crne rase učinio više i od Martina Luthera Kinga. Muhamed Ali će biti sahranjen u srijedu u rodnom gradu Louisville u saveznoj državi Kentucky, a vlasti tog grada organizovaće memorialnu službu.